Vlada Tuzlanskog kantona na današnjoj sjednici nije usvojila izvještaj o radu Univerziteta u Tuzli za 2016. godinu. Kako je objasnio resorni ministar Zlatan Muratović, izvještaj nije usvojen zbog određenih manjkavosti u radu Univerziteta, koji se u prvom redu ogledaju u financijskom poslovanju. Svakako se to odnosi na ugovore koji su zaključeni sa profesorima koji su realizirali nastavu, a evo to nije realizirano ni do dana današnjeg. Ta praksa se nastavila u 2016. godini. Poznato vam je također da smo imali niz nemilih događaja na univerzitetu, ali evo reći ću da vlada daje potpunu podršku aktualnom menadžmentu, znači na putu razvoja univerziteta, na putu razvoja kampusa. Tako je danas usvojen i plan upisa studenata na fakultete Akademije Univerziteta u Tuzli u akademskoj 2017-2018. godini. Ono što karakteriše ovogodišnji plan upisa jeste reduciranje broja studenata za upis na ona zanimanja za kojim tržište rada već neko vrijeme ne iskazuje potrebe. Ovim planom upisa favorizirali tehničke fakultete, što je bio cilj i usmjerenje obzirom na stanje koje trenutno imamo na Zavodu za zapošljavanje Tuzlanskog kantona i na kadrove koji evo već dugi niz godina čekaju na zaposlenje. Tako smo evo pokušali bar da ovaj plan upisa prilagodimo ove godine potrebama tržišta rada. Blizu 3 miliona konvertibilnih maraka vlada Tuzlanskog kantona usmjerit će za projekte podrške privrednim subjektima u Tuzlanskom kantonu. Riječ je o sufinansiranju kamate za sanaciju i rekonstruisanje privrednih subjekata, pomoć privrednim subjektima u poteškoćama i kupovini dionica ili udjela u privrednim društvima iz sredstava ostvarenih u procesu privatizacije i deponovanih kod Razvojne banke Federacije, popularno poznato kao sredstva na escrow računu. Prema ovom programu za 1,8 miliona konvertibilnih maraka planirana je isplata treće tranše za uvezivanje radnog staža bivšim radnicima fabrike obuće AIDA, koji se nalaze na birou. 1.100.000 konvertibilnih maraka planirano je za subvencioniranje dijela kamatne stope privrednim subjektima na području Tuzlanskog kantona. Mi cijenimo da će biti preko 22 miliona konvertibilnih maraka za vrlo povoljnu kreditnu liniju za sva privredna društva koja funkcioniše na području Tuzlanskog kantona. Ograničili smo dakle da ne mogu aplicirati dakle privredna društva koja se bave proizvodnjom duhanskih proizvoda, alkoholnih pića i dakle igara na sreću. Sva ostala privredna društva će moći aplicirati kod određene banke koja dobije dakle na javnom pozivu, dakle dobije koja potpiše ugovor sa vladom TK, imat će mogućnost da se prijave dakle na ova kreditna sredstva. Mićanović tvrdi da će ovi krediti sigurno imati manju kamatnu stopu nego što ih nudi Razvojna banka, a da će nove investicije i zapošljavanja u privredna društva koja su zdrava ovim programom kreditiranja imati najmanji efekat od 22 miliona maraka. Primat će imati nove investicije, a pravilnikom će biti zabranjena mogućnost da privredna društva ovim kreditom otplaćuju postojeće kredite.